Večera sa vama, Mitjeta Hrvić. Sedmicu na izmaku obilježio duel Dodik-Schmidt, aktualizirano pitanje entitetskih linija, ali i čuda bosanskog otpora. Na Vlašiću danas podignuta i najveća zastava Republike Bosne i Hercegovine. Opširnije nakon vijesti dana. Dobro večer u Dnevniku. Hoće li Kristijan Schmidt imati petlju da rješava nagomilane probleme u Bosni i Hercegovini? Mi ćemo i dalje boriti se sudskim putem protiv stvari koje je Schmidt nametnuo u izbornoj noći. Negativan trend prirodnog priraštaja i sve izraženiji odlazak stanovništva, problem čitave Evrope i regije, iz kojeg nije izuzeta ni Bosna i Hercegovina. Na kolegiju vlade već imali neke ulazne informacije na temelju kojih bismo trebali ući u proces izrade akta populacione politike Tuzlanskog kantona. Poskupljuje registracija vozila u Federaciji Bosni i Hercegovine. Imamo informaciju u direkciji cesta se sliva negdje cirka 5 miliona konvertibilnih maraka na nivou godine od prihoda za registraciju motornih vozila. Tuzlanski kanton sigurno zakinut vezano za indirektne poreze i za ove poreze pri registraciji motornih vozila. Živinice domaćin manifestacije i internacionalna kuhinja. Želja nam je da živinice predstavimo svijetu onakvi kakvi one jesu i da svijet približimo našim živincama. Ratni put 505. Viteške Bužinske brigade i legendarnog komandanta Izeta Nanića, tema tribine u Lukavcu. Govori o našem istrajavanju i to je specifično, ako neka od tajni ima uspjeha Izeta Nanića i 505. brigade, to je borba za institucije. Ovog vikenda u Tuzli treća košarkaška trenerska klinika. Vjerujem da će ovi prisutni treneri zaista otići u svoje klubove sa puno novih informacija, sa jednim novim znanjem. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Brojni BH zvaničnici iz političkog, društvenog, kulturnog i vjerskog života boravili su na Vlašiću gdje je održana manifestacija pod nazivom Dani pobjede, dani ponosa. U znak sjećanja na pobjedu armije Bosne i Hercegovine pod vodstvom generala Mehmeda Alagića iz marta 1995. godine, kada je oslobođen najviši vrh Vlašića, podignuta je danas i najveća zastava Republike Bosne i Hercegovine. Iz bitke na Vlašiću mladi danas mogu dosta toga naučiti. Prva lekcija je da ne postoje prepreke, druga da je zajednički moguće sve, treća da je Bosna i Hercegovina domovina za koju se vrijedi boriti i četvrta je lekcija o pobjedničkom mentalitetu i Vlašiću kao dokazu da su pobjede moguće, poručeno je između ostalog s manifestacije koju je prisustvovao i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Vlašić se onako među ratnicima, popularno historičarima, zove početak Bosanskog proljeća. Mi smo nakon oslobađanja Paljenika i kompletnog ovoga područja Vlašića krenuli oslobodilačke operacije, oslobađanja naše jedine domovine koja je zaustavljena Dejtonskim mirovnim sporazumom i mi smo dužni i obavezni da naše velike pobjede slavimo, a Vlašić je zasigurno jedna od najvećih. Operacija Vlašić vratila je bosanskom čovjeku i borcu armije Republike Bosne i Hercegovine pobjednički mentalitet. Vratimo ponovo pobjednički duh. Zaustavimo propagandu koja govori da mi ne možemo pobjeđivati. Vlašić je jedan od dokaza da možemo pobjeđivati. Nikog ne mrzim. Nikog ne doživljavam kod neprijatelja. Ali šta tražite više od mene? Pa na kraju krajeva i od nas. Dokle da savijamo leđa? Dokle da šutimo u ime lažne političke korektnosti? Dokle da ne kažemo? Šta smo sve bili spremni učiniti za ovu zemlju? Šta smo sve vidjeli poslije rata? Zašto da ne smijemo da kažemo da smo spremni ponovo učiniti sve isto za ovu zemlju? Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt najavio posjet u Banjoj Luci pa je otkazao. Sve to vrijeme kada je predsjednik entiteta RS Milorad Dodik izjavio da će policija uhapsiti Schmidta ako dođe na teritoriju ovog BH entiteta. Ovo su teme o kojima se protekle sedmice najviše govorilo. Iz političkih tabora najčešće smo čuli izjave da se visoki predstavnik boji Dodika te da svoju snagu najviše pokazuje na bošnjačkom narodu. Analiza sedmice. Hoće li Kristijan Schmidt imati petlju da rješava nagomilane probleme u Bosni i Hercegovini?
Predstavnici bošnjačkog naroda u entitetu RS očekivali su da Schmidt održi sastanak sa potpredsjednikom RS-a Čamilom Durakovićem. Do toga nije došlo. Iz ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini šturo objašnjenje da posjeta Kristijana Schmidta Banjoj Luci nije bila definitivno dogovorena. A trebalo se razgovarati između ostalog o sve težem položaju povratnika. Ako jedan visoki predstavnik koji je tu da provodi Dejtonski mirovni sporazum ne smije doći u Banja Luku zato što mu je to zabranio Milorad Dodik, odnosno vlasti ovog entiteta, zato što postoje određene prijetnje, će ga neko gađati jajima, hapsiti i tako dalje. To je jedna veoma opasna poruka da više ne važi Dejtonski mirovni sporazum, da on je visoki predstavnik za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Oštro je na neodlazak visokog predstavnika u RS reagovao i predsjednik kluba DF-a u zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine Mahir Mešalić. Istaknuo je da je Dodik suspendovao Schmidta. Dodao je i da smatra da je njemački diplomata postao visoki predstavnik za 4 kantona u kojima većinom žive Bošnjaci. Tako da međunarodna zajednica je išla pogrešnim tokom i mi smo na to upozoravali da će doći do ovoga, da su previše dali Dodiku i Čoviću u njihovim nastojanjima da razore ovu zemlju. Prema tome mi smo učinili sa svoje strane što možemo, mi ćemo i dalje boriti se sudskim putem protiv stvari koje je Schmidt nametnuo u izbornoj noći i omogućio ovakvu vlast nametnutu i oktroisanu kakvu imamo i u Federaciji i u državi Bosni i Hercegovini. Slične stavove iznio je i predsjednik kluba Bošnjaka u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Muamer Zukić, koji smatra da se visoki predstavnik povukao pred antidržavnim politikama. Prema njegovom mišljenju, Schmidt je svojim djelovanjem trebao ispraviti ustavne asimetrije koje postoje u entitetu RS. No, uradio je suprotno od toga. Iz političkog RS-a više i ne kriju svoju ambiciju, svoj cilj, svoje nastojanje da slabe državu u Bosni i Hercegovini, odnosno da imamo manje države i Bosne i Hercegovine, više entiteta do nivoa kad entitet bude bio dovoljno jak ili snažan da bude izvan Bosne i Hercegovine. I to je zapravo politika u konačnici razgradnje Bosne i Hercegovine. U jednom takvoj politici, u jednom takvom opredjeljenju, čiji je evo simbol Dodik, imamo visokog predstavnika koji naspram takvih politika popušta. No nisu svi tog mišljenja, tako zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine Niha Domerović smatra da je neodlazak Schmidta u Banja Luku pametan potez kojim je izbjegnuta unaprijed planirana politička igra Milorada Dodika. A to je pravljenje medijskih scena, pravljenje sistema konfrontacije u kojem je on veoma uspješan. Mislim da je u konačnici ovaj potez pametan, mislim da je produktivan. Dok javnost analizira razloge otkazivanja posjete, dio zastupnika predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine tražio je održavanje hitne sjednice na kojoj će se razgovarati o učestalim napadima na povratnike u RS-u. Zastupnik Edin Ramić je kazao kako se radi o tome da se u posljednje vrijeme pojavilo nekoliko različitih sigurnosnih izazova koji su uznemirili povratničku populaciju. Smatramo potrebnim da se institucije očituju i da se predlože odgovarajuće mjere s ciljem profesionalizacije policije, depolitizacije, popunjavanja policije na bazi Ustava Bosne i Hercegovine i zakona, kako je to planirano u odnosu na pripadnost konstitutivnim narodima prema popisima u Bosni i Hercegovini. Hoće li se OHR usmjeriti samo na federaciju i spremiti odluku o državnoj imovini po volji Milorada Dodika još je jedno od aktuelnih pitanja. Visoki predstavnik Kristijan Schmidt u intervju za Njemački list otkriva moguće rješenje. Osnivanje nove institucije, zajedničke agencije za imovinu. Time bi se vlasništvo nad imovinom prenijelo s države na agenciju koja bi dalje upravljala i raspoređivala prihode. Riječ je o pravednoj raspodjeli državne imovine. Zato je potreban državni zakon. Zamislivo bi bilo, na primjer, prijenos vlasništva na zajedničku agenciju, čiji bi prihodi bili pravedno raspoređivani. Dotad bi možda opet na sceni mogli imati blokadu državnih institucija, jer je iz Istočnog Sarajeva upućen jedinstven stav predstavnika RS-a u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Negativan trend prirodnog priraštaja i sve izraženiji odlazak stanovništva problem je čitave Evrope i regije, iz kojeg nije izuzeta ni Bosna i Hercegovina.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine učinila je prvi korak u izradi jednog od strateških dokumenata u oblasti populacijskih politika, odnosno demografskog razvoja i oporavka Federacije Bosne i Hercegovine. Među radnom grupom je i ministar za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona Fadil Alić. Ističe, vlada Tuzlanskog kantona prošle godine započela priču oko izrade populacijske politike na nivou Tuzlanskog kantona. U demokratskoj strategiji razvoja i oporavka Federacije Bosne i Hercegovine posebno će biti tretiran najveći problem s kojim se naša zemlja susreće, odnosno odlazak mladih iz Bosne i Hercegovine. U fokusu je i smanjenje stope nataliteta, te sve prisutnija pojava ubrzanog starenja stanovništva na području Bosne i Hercegovine. Iz Federalnog ministarstva za rad i socijalnu politiku kazali su da će u izradi ove strategije učestvovati najistaknutiji stručnjaci iz javnog i nevladinog sektora, te predstavnici akademske zajednice iz oblasti demografije i migracija. Zadatak ove radne grupe jeste da do 31.12.2023. godine izrade dokument politike demografskog razvoja i oporavka Federacije Bosne i Hercegovine, koji bi trebao na jedan sistematičan i stručan način ponuditi konkretne i dugoročne i kratkoročne mjere na poboljšanju trenutne demografske slike Federacije Bosne i Hercegovine, i ja se nadam evo da će radna grupa ispoštovati taj rok i da ćemo mi kao vlada imati jedan dokument koji će nam biti smjernice u donošenju adekvatnih mjera i kreiranju budžeta kada je ova problematika u pitanju. Ministar Delić navodi da će strategija pokazati stvarno stanje u oblasti migracija i nataliteta, što će biti temelj za donošenje konkretnih mjera ne samo u oblasti socijalne politike, već i u oblasti zapošljavanja, te u nizu drugih mjera koje su neophodne za oporavak našeg društva. Među radnom grupom koju čini 24 člana je ministar za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona Fadil Alić. Kako je kazao ministar Alić, vlada Tuzlanskog kantona prošle godine započela priču oko izrade populacijske politike na nivou Tuzlanskog kantona. Nema prepreke za formiranje, odnosno izradu ovakvog akta za područje Tuzlanskog kantona, izuzev možda nekih poreskih olakšica na kojima kanton nema ingerencije. S tim u vezi, premijer Tuzlanskog kantona, gospodin Hallagić, i ja smo već prethodne sedmice obavili jedan inicijalni sastanak sa našim univerzitetskim profesorima i gdje smo u prethodnoj sedmici na kolegiju vlade već imali neke ulazne informacije na temelju kojih bismo trebali ući u proces izrade akta populacione politike Tuzlanskog kantona. Već duži niz godina Federacija Bosne i Hercegovine pa i Bosna i Hercegovina suočava se sa negativnim trendovima, bilo da je u pitanju prirodni priraštaj, ali i iseljavanje stanovništva. Populacijske politike trebaju da pokriju kako, kako pitanje nataliteta, isto tako i neka druga pitanja poput toga zašto ljudi odlaze i kako riješiti te probleme koji su glavni uzroci iseljavanja mladih ljudi, a zatim pozabaviti se i na pitanjima imigracije, jer to je nešto što nećemo moći izbjeći u nekom narednom periodu. Nažalost, bez uvoza radne snage, teško će biti zamisliti funkcionisanje ovog društva. Očekuje se da će strategija omogućiti oporavak društva i potaknuti donošenje mjera koje će utjecati na stabilizaciju demografske slike u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno smanjiti odlazak stanovništva, posebno mladih i radno sposobnog stanovništva. Bosna i Hercegovina kao da se našla u začaranom krugu na koji su poslodavci i sindikati godinama upozoravali. Poslodavci su primorani na uvoz radnika, moli da se kvote radnih dozvola ne ograničavaju jer na domaćem tržištu ne mogu pronaći radnu snagu. Potrebne radne snage spremne na rad sve je manje na evidencijama Zavoda za zapošljavanje, a sve više na radilištima i u firmama Zapadne Evrope. Ko je kriv? Država, poslodavci, nezasiti radnici ili svi zajedno? Strani radnici u Bosni i Hercegovini još uvijek su nevidljivi, ali ih ima. Godišnje kvote radnih dozvola za strance treba povećati, smatraju poslodavci, jer radne snage u Bosni i Hercegovini nema dovoljno. Trenutno u Bosni i Hercegovini imamo najviše uvezenih radnika iz Bangladeša i iz Nepala, ali imamo istovremeno jedan apsurd gdje imamo na birovu oko 290.000 nezaposlenih. I moglo bi se napraviti neki program kako bi ljudi izvršili određene prekvalifikacije. No kakva je situacija u zavodima za zapošljavanje? Poslodavci se ne bave mnogo brojem nezaposlenih. Puno im je važnija struktura potencijalnih radnika. 42.000 imamo nezaposlenih koji su stariji od 40 godina. Od toga imamo 28.000 žena
koji su isto preko 40 godina i nezaposlene se. To govori da je kod nas na birovu imamo evidenciju nezaposlenih, ali koji ostvaruju određena prava koja imaju. Poslodavci su u potpunosti u pravu kad kažu da nema radne snage. Poslodavci indirektno šalju poruku da nezaposleni žele ostati u tom statusu. Zašto? Da li radeći na crno i povremeno mogu zaraditi kao i zaposleni? Da li im poslodavci mogu ponuditi veće plaće i privoljeti ih na rad? Poslodavci žele povećati plate, ali neće biti konkurentni na tržištu ako povećaju plate sa ovakvim doprinosima na plate iz plata. Istog su mišljenja i u sindikatima. Država, kažu, treba da kreira zakone tako da se stvori mogućnost poslodavcima da se povećaju plate u realnom sektoru. A dok politika oklijeva, radno sposobni napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Odlazak mladih ljudi i starih ljudi je isključivo iz političkih razloga. Imali smo prije 3 godine 90 i nešto hiljada nezaposlenih. Sad imamo 65 hiljada. A nije se povećao broj zaposlenih nešto u tom obimu drastično. Ako nisu među zaposlenima, onda su među iseljenima. Zvanični podaci kažu da je Bosnu i Hercegovinu od 2013. do 2022. napustilo pola miliona ljudi. Na one koji su ostali sruči se svakog mjeseca sindikalna potrošačka korpa koja je za avgust iznosila čak 3.300 maraka. Radnici koji imaju prosječnu platu mogu zadovoljiti tek oko 38% svojih potreba. Na trenutni status našeg tržišta radne snage stručnjaci su upozoravali prije više od 15 godina. Danas slušamo nova upozorenja. Mogu se sažeti u rečenici: namete na plate odmah treba smanjiti ako želimo zadržati i preostale radnike u zemlji. Ako je pred vama registracija vozila, a pri tome živite u Federaciji Bosne i Hercegovine, od danas ćete za to zadovoljstvo izdvajati više sredstava. Naime, od danas na snagu stupa nova odluka o visini premije prilikom osiguranja automobila. Preciznije, od danas na snagu stupa odluka o izmjeni odluke o načinu utvrđivanja tarife, premije i cjenovnika za osiguranje vlasnika vozila od odgovornosti za štetu prouzrokovanu trećim licima. Praktično, vlasnici vozila prilikom registracije umjesto dosadašnjih 396 plaćat će 421 marku. Vozači odluku karakterišu sramno. Agencija za nadzor osiguranja Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku o poskupljenju registracije vozila izmjenom odluke o načinu utvrđivanju tarife, premije i cjenovnika za osiguranje vlasnika vozila od odgovornosti za štetu prouzrokovanu trećim licima. Na ovaj način premija osiguranja od automobilske odgovornosti koja je obavezna za sve vlasnike vozila u Federaciji Bosne i Hercegovine poskupljuje čak i do 100 konvertibilnih maraka, potvrđeno je iz ove agencije. Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto zatražio je smjenu rukovodstva Agencije za nadzor osiguranja Federacije Bosne i Hercegovine. Neobično je da zagovarači jačanja države rade na svoju ruku i ovako bitne odluke donose bez konsultacija sa državnim nivom, posebno imajući u vidu da Ministarstvo komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine uređuje dio ove oblasti. Razumljiva je zabrinutost i opravdano negodovanje građana Federacije Bosne i Hercegovine, rekao je ministar Forto. Vozači ovu odluku smatraju sramnom. Sram je bilo. Ne bi uopšte trebalo to da bude. Ja ne vidim apsolutno nikakav razlog vezan za to poskupljenje. Jedino što ne znam kakvi su im dozgo izvrhati nekakvi nameti koji su neopravdani i totalno nepotrebni, pogotovo zbog standarda građana, koji je svaki dan sve manji, a cijene sve veće. Tako da ne vidim apsolutno nikakve svrhe. Prvenstveno jedino da kupimo bicikla, da se vozimo biciklima, ništa drugo. Sad, da li je opravdano, ako bi se ta sredstva pravilno koristila, da nam budu bolji uslovi u saobraćaju, onda je opravdano. Ako to ide za nešto drugo, onda nije. Sigurno je previše. Mislim da se ne bi trebalo dogoditi. Tuzlanski kanton po broju registrovanih motornih vozila ima preko 142 hiljade motornih vozila registrovanih na području Tuzlanskog kantona. Po broju vozila zauzima 20% procenata u Federaciji Bosne i Hercegovine. Svako 12. vozilo u našoj državi je registrovano u našem kantonu. I sukladno tome, prihodi koji se prikupljaju pri registraciji motornih vozila su, ono što imamo informaciju u direkciji cesta, se sliva negdje cirka 5
30 miliona konvertibilnih maraka na nivou godine od prihoda za registraciju motornih vozila, a jedan dobar dio prihoda, znači, ide prema višim nivoima vlasti, odnosno prema budžetima federacije, odnosno države Bosne i Hercegovine, tako da Tuzlanski kanton sigurno je zakinut vezano za, znači, indirektne poreze i za ove poreze pri registraciji motornih vozila. Lukanović ističe da je porazno da se bez obzira na prihode koji dolaze sa naše kantona, naše putevi nalaze među najlošijim u Federaciji Bosne i Hercegovine. Svjesni ste da nemamo ni jedan metar niti brze ceste, niti autoceste, znači te saobraćajnice visokog ranga, takozvane autoceste i brze ceste, još uvijek zaobilaze Tuzlanski kanton. Poduzmaju se određene aktivnosti, međutim još uvijek je to na bazi projektovanja i raspisivanja tendera. Kako saznajemo, u narednom periodu održat će se sastanci vezano za ovu problematiku, jer novi udar na džep građana kroz poskupljenje registracije za motorna vozila neće proći neopaženo i bez posljedica, najavio je ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto. UNICEF, Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona i Fondacija Infohaus danas u Tuzli organizovali porodični dan. U okviru zabavno-edukativnog programa pod nazivom Zdravo svima prezentirali su značaj vakcinacije. Na Trgu Slobode u Tuzli održan je zabavno-edukativni program. Djecu je zabavljao Mirsad Abdagić Kike, dok su roditelji imali priliku posavjetovati se sa zdravstvenim radnicima o vakcinaciji, zdravoj ishrani i razvoju djeteta. U suštini, program obaveznih imunizacija obveznika predviđenih, dakle, za 2023. godinu ide kontinuirano. Međutim, ipak ima određenih nedoumica kod roditelja, dvojbi, jednostavno mislim da nedovoljna informisanost roditelja je zapravo jedan od ključnih momenata i na čemu moramo u budućnosti poraditi. Kroz programe roditeljstva i integrisanog ranog rasta i razvoja, UNICEF nastoji pružiti podršku roditeljima kako bi omogućili najbolji početak svom djetetu od rođenja do adolescencije, rečeno je. Vakcinacija je najefektivnija intervencija koja je u proteklih 60 godina spasila više života nego što možemo ih brojati. Ovo je samo jedan od događaja koje implementira Fondacija Infohaus širom Bosne i Hercegovine. Neki od značajnijih projekata na kojima su radili od osnivanja odnose se na osnaživanje djece i mladih, socijalnu inkluziju i osnaživanje žena u ekonomskom i političkom pogledu. Značaj događaja je, ja garantujem, najbolja zabava za djecu i roditelje i staratelje danas u gradu Tuzli. Pod nazivom Porodični dan zdravo svima, tu smo da promovišemo zdrav način života, zdravu ishranu. Nedavno sam pročitao rečenicu koja mi se jako svidjela, koja kaže da je prednost imunizacije za djecu stvar činjenice, a ne lične interpretacije. Organizatori porodičnog dana u Tuzli iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, UNICEF-a i Fondacije Infohaus na ovaj način namjeravaju vratiti izgubljeno povjerenje dijela roditelja u bezbjednost i efikasnost vakcina. Živinice su bile domaćine manifestacije Internacionalna kuhinja, svojevrsnog festivala hrane, koji je pored promocije tradicionalnih bosanskih jela ponudio egzotiku na tanjiru iz 18 kuhinja svijeta. Manifestacija je organizovana u okviru Dana dijaspore u zanimljivi višednevni kulturni i sportski program. Kulinarske specijalitete iz 18 zemalja svijeta kao i ukusna tradicionalna bosanska jela uz nezaobilazan živinički lovački gulaš za 600 osoba mogli su da probaju svi oni koji su posjetili manifestaciju Internacionalna kuhinja. Lijepo je, hrana je izvrsna, zadovoljni smo. Šta ste danas ovdje kušali? Evo, slatkiše iz Austrije i iz Indonezije slano. Cilj manifestacije koju treću godinu organizuje grad Živinice i turistička zajednica je promocija turizma i turističkih potencijala ovog grada i Tuzlanskog kantona. Meni je veliko zadovoljstvo da smo imali priliku da Živinice predstavimo svijetu. Zadovoljstvo mi je danas da smo imali 17 internacionalnih kuhinja koje su svi danas prisutni mogli degustirati. Zadovoljstvo mi je da smo se okupili sa brojnim diplomatsko-konzularnim predstavništvama koje predstavljaju svoje države u Bosni i Hercegovini. Na kraju krajeva polučili smo određene poruke i želja nam je da Živince predstavimo svijetu onakvi kakvi one jesu i da svijet približimo našim Živincama.
Predstavnici ambasade Indonezije, koji su prvi put na manifestaciji u Živinicama, nose pozitivne utiske. Drago mi je da smo ovdje, zahvalio bih se gradonačelniku na pozivu. Nekako, kao što vidite, ludnica nam je na sve strane. U prvi dvije minute smo skoro svu hranu distribuirali. Evo sad nekako imamo neke ankete koje ljudi popunjavaju gdje mogu osvojiti nagrade. Tako da je veoma, veoma aktivan dan danas. Nezaobilazan dio trodnevne manifestacije je Živinički bazar. Posjetitelji su imali priliku da se upoznaju i kupe domaće proizvode i ručne radove. Imamo mogućnost da prezentujemo svoje radove, šta imamo, šta smo u ponudi, čime se bavimo i usto da zaradimo mi koji smo nezaposleni, ako nam dobro to dođe. Iz godine u godinu organizatori se trude da obogate programske sadržaje manifestacije. Ove godine smo vam gradili i završetak ljeta u Živinicama, tako da u ljetnom amfiteatru Bosanskog kulturnog centra sve tri noći imaju lijepi program. Zadovoljni su sa svim što se jučer dešavalo, sa svom kulturno-umjetničkom događajima i sa samom prezentacijom kuhinja. Građani, kao i prethodnih godina, su bili zaista prezadovoljni. Veoma, veoma veliki broj građana je tu bio prisutan. Vodilo se računa i o zabavi najmlađih. Turističkim vozićem oni su obišli važnije gradske ulice. Mališani su se zabavljali i uz animatora u gradskom parku Konjuh. Uživalo se i u filmskoj, likovnoj umjetnosti, koncertima, sportu, živiničkom folkloru i tradiciji. U Lukavcu je promovisana knjiga autora Seada Jusića. Govori o ratnom putu 505. viteške Bužimske brigade i njenom komandantu Izetu Naniću, koji je u završnim operacijama poginuo. Autor Sead Jusić je na toj poziciji naslijedio heroja Nanića. Detaljno je opisao događaje iz jedne od najvećih bitaka i najvećih pobjeda, a pisao je i o borbi za institucije Bosne i Hercegovine. Knjiga sadrži dokumente, karte, fotografije i svjedočanstva boraca. Sadržano je šta smo sve morali proći da na jednom prostoru, bezimenom prostoru, za Bužim se nije znalo prije rata, nismo bili općina, bili smo neki skup mjesnih zajednica, bili smo dakle sastavni dio općine Boska Krupa koja je napadnuta prva od svih gradova krajiški tamo 21. aprila 1992. godine, dakle agresija na nju krenula. I dakle, kako je bilo moguće da u jednom takvom bezimenom prostoru, koji bukvalno gdje nije bilo ni tri čovjeka na nekom spisku vojnih obaveznika, da znate neku evidenciju da imate, sa svega nekoliko oficira aktivni i ovi rezervni, da nastane jedna od, kažu, najboljih jedinica armije Republike Bosne i Hercegovine. To, ta priča, Bužimska bosanska bitka, ona u stvari govori o našem istrajavanju, i to je specifičnost, ako neka od tajni ima uspjeha Izeta Nanića i 505. brigade, to je borba za institucije. Znači, institucionalna borba utemeljena na zakonima, na pozitivnim zakonskim propisima i ljudskim i božim. I onda je to dalo rezultate. Vidite da je negacija ili da imate istoriju onoliko koliko imate politika, to je jednostavno nedopustivo. I za nas je iznimno važno da se iz ovih događaja umjesto interpretacije zaključaka dobro posloži faktografija. Ja, koliko sam uspio knjigu gospodina Jusića pogleda, dakle, tamo je puno relevantnih činjenica, tamo je puno dokumenata, tamo je puno informacija preko kojih je teško preći. I te informacije koje su historiografski provjerljive, dakle, koje imaju osim dokumentovane osnove, koje imaju živi jezik da to potvrdi, one u velikoj mjeri demistifikuju, demaskiraju znatno veliki broj hipoteza koje ove politikanski opredjeljene nauke i istorije plasiraju. Prilikom radne posjete Tuzli, lider HDZ-a Dragan Čović je izjavio da želi da Bosna i Hercegovina nađe svoje mjesto u Evropi. Rekao je da očekuje da će na sastanku sa trojkom, zakazanom za 25. septembar, uspjeti usaglasiti još nekoliko predloga zakona koji bi se u oktobru trebali naći pred Vijećem ministara Bosne i Hercegovine i oba doma parlamentarne skupštine. Kako kaže, vjeruje da će sljedeći izvještaj Evropske unije o Bosni i Hercegovini biti pozitivan. Bili smo u Živinicama, obićemo druge sredine ovdje sa županijskim odborom, da napravimo ono što je Hrvatska demokratska zajednica, stožerna stranka hrvatskog naroda,
i svi oni koji ne mogu pratiti standarde koje smo mi postavili, naravno, u demokratskoj stranici mogu tražiti sebi puta. Naglasak na tome kako smo organizirani, ja bih mogao pretvoriti u tome da smo završili unutarstranički izbor u zadnja tri mjeseca na svim razinama, od središnje razine pa do gradskog odbora, evo imamo novog predsjednika gradskog i županijskog odbora i to ćemo nastaviti dalje. Naš cilj su lokalni izbori iduće godine, uvjerljivo je dobiti u svim sredinama gdje postoje Hrvati. Točka. Slijede još vijesti sa sportskih terena te vremenska prognoza. Hvala za pažnju. Dnevnik je završen.